Česti požari ove sezone ostavili su traga, a brdo Gorica zbog toga izgleda potpuno drugačije. Od bujnog zelenila i raskošnog drveća ostalo je samo zgarište. Brojni građani odazvali su se jučerašnjoj akciji čišćenja kako bi pluća glavnog grada ponovo zaživjela. Ono što smo radili prethodnih dana jeste uklanjanje oštećenih, oborenih stabala, uklanjanje svog onog otpada koji je nastao zbog velikog požara. Naravno, tu se akcija ne završava. Glavni grad će nakon uklanjanja svog kompletnog otpada organizovati i pošumljavanje. Procjene su, kaže Janković, da je 1/4 brda uništena, ali je, zahvaljujući brzoj intervenciji, veliki dio biljnog fonda ipak ostao neoštećen. Sačuvali smo ono što je gro biljnog fonda u smislu šuma na brdu Gorica, da nije oštećen najveći dio šume, tako da ćemo i u narednom periodu gledati da i kroz ovo pošumljavanje i kroz dodatne neke mjere i aktivnosti koje ćemo preduzimati kao službe i kao glavni grad, da kažem, stavimo što veći stepen zaštite brda. U prevenciji zaštite od požara u zimskim mjesecima Janković apeluje na građane da osiguraju stambene objekte. Ono što želim da naglasim jeste da smo mi prošle godine oformili specijalističke timove, 4 specijalistička tima, to je alpinistički tim, tim za hemiju, zatim tim za spasanje na brzim vodama i tim za poplave. To je novitet jedan obzirom da je tim za poplave zvanično počeo da postoji. Ugroženi građani pomoć mogu potražiti pozivom na broj 123. Kristina Milojević, Prva televizija.